Na 24. redovnom zasjedanju Skupštine opštine Teslić, kao jedan od značajnijih dokumenata, odbornici su razmatrali informaciju o realizaciji projekta izgradnje distributivne i sekundarne vodovodne mreže u mjesnim zajednicama Čečavskog kraja. Ono što je značajno kazati je činjenica da je ovo projekat koji je zaista vrlo složen, vrlo obiman i ja bih rekao značajan za jedan veći dio stanovništva naše opštine. Sa zadovoljstvom mogu konstatovati da smo taj posao završili na način da je izgrađeno negde oko 270 km vodovodne mreže, a u strukturi posmatrano to podrazumeva da je urađeno primarne mreže 36.100 metara, da je distributivne mreže urađeno 124.166 metara, sekundarne mreže 116.383 metra, da je urađeno 1.300 kubnih metara rezervoarskih kapaciteta sa pripadajućim pumpnim stanicama i da je obezbijeđeno snabdijevanje za 1.877 kuća na prostoru ovih mjesnih zajednica koji obuhvate ovaj projekat. Ukupna vrijednost projekta u čitavom ovom ciklusu je iznosila 12.096.721,74 konvertibilne marke. Diskutovalo se i o izvještaju o realizaciji programa uređenja gradskog građevinskog zemljišta u prethodnoj godini, kao i o prijedlogu ovog programa za tekuću godinu. Pred nama se nalazi izvještaj o realizaciji programa uređenja građevinskog zemljišta u 2022. godini, koji se u suštini ne razlikuje puno od ostalih izvještaja koji u svom nazivu imaju riječ realizacija, a karakterišu ga dvije osobine. Prva je da stavke koje su realizovane su daleko veće od onih koje su planirane, što je i dokaz loše procjene i samog planiranja, a druga je da sve stavke nisu urađene, a urađene su stavke koje nisu planirane ovim programom i to u iznosu oko 97.000 km. Naravno da smo mi svjesni iz kluba odbornika SNSD-a da je ovo bilo sve što je urađeno i potrebno uraditi, ali one nisu bile dio ovog programa. Pomenuo bi i vezano za plan infrastrukturnih radova ovdje u gradu, prvenstveno vezano za završetak kružnog toka, izgradnju fontane i uređenje prostora između gradskog mosta i gradske tržnice koje će biti realizovano tokom ove godine. Pred odbornicima se našla i informacija o poslovanju Fonda za rješavanje stambenih pitanja boračkih kategorija opštine Teslić u prethodnoj godini. Klub odbornika SNSD-a je predložio zaključak kako bi se u planiranom budžetu za 2024. godinu već planiralo o tom i da se nađe prostora i mogućnosti da se izvoji 200.000 konvertibilnih maraka za boračke kategorije. Nažalost, ja sam razočaran danas kao čovjek što ta stavka i taj zaključak nije prihvaćen. Predstavnici opozicije tražili uvećanje maltene od 50% u odnosu na projektovanje sredstva koja su projektovana budžetom, što je jednostavno na jednom zasjedanju bilo nemoguće usvojiti. Mi smo svake godine imali tendenciju i trend povećanja sredstava za boračke kategorije i to je u 2023. godine izašlo negdje na oko 550.000 konvertibilnih maraka. Iz tih razloga mislim da treba ovo pitanje odgoditi kad budemo pričali o budžetu za 2024. godinu i vidjet ćemo tada kakve su budžetske projekcije. Na dnevnom redu 24. redovnog zasjedanja Skupštine opštine našlo se ukupno 13 tačaka, a usvojen je izvještaj o radu načelnika opštine i odjeljenja opštinske uprave za prethodnu godinu, kao i izvještaj o realizaciji programa korištenja posticajnih sredstava u funkciji samozapošljavanja i zapošljavanja za isti period.